U Skupštinu SDS-a prati Ljiljana Smiljanić i još javlja. Oba kandidata, i Bosić i Mičić, dugo su u samom vrhu stranke. Mladen Bosić je 2006. izabran za predsjednika SDS-a i od tada je obavljao uglavnom funkcije na državnom nivou vlasti. Mićo Mičić je potpredsjednik stranke, gradonačelnik Bijeljine, a bio je i ministar u vladi Republike Srpske. SDS nije na vlasti u Republici Srpskoj već 9 godina. Od 2006. ona je u rukama SNSD-a Milorada Dodika i njihovih koalicionih partnera. SDS je bio u koaliciji sa Dodikovom strankom poslije opštih izbora 2010. na državnom nivou, ali ta saradnja nije dugo potrajala. I Bosić je tada rekao kako SDS više nikada neće sarađivati sa Dodikovim SNSD-om. To je bio jedan od glavnih aduta u predizbornoj trci tokom opštih izbora prošle godine, ali je ipak kandidat SDS-a za predsjednika Republike Srpske Ognjen Tadić izgubio u izbornoj trci upravo od Milorada Dodika. Ipak SDS je osvojio vlast na državnom nivou, odnosno učestvuje u vlasti, i to u okviru koalicije Savez za promjene. Što se tiče deklaracije koju SDS pripremi, ona se odnosi na težnju SDS-a da pokaže kako poštuje Dejtonski mirovni sporazum i da Republika Srpska treba da funkcioniše unutar Dejtonske Bosne i Hercegovine. To je tako reći u suprotnosti sa deklaracijom o samostalnoj Republici Srpskoj koju su nedavno usvojili na saboru SNSD-a u Istočnom Sarajevu kada je i Milorad Dodik ponovo izabran za predsjednika te stranke. U toj deklaraciji se navodi da ukoliko 2017. entitetske vlasti procjene kako je ugrožen entitet bilo njegove nadležnosti ili funkcionisanje, 2018. raspisat će referendum o osamostaljenju Republike Srpske.